Anche Verdi scriveva alcune lettere. Ono što je napisao, Verdi je napisao veoma dobro. Pevajući Simona, pevač ponekad dolazi u situaciju da zaboravi na tehniku, može da je ostavi sa strane i prepusti se emocijama. Na taj način se dolazi do pravog smisla. Mislim da stojimo na pragu jedne izvanredne predstave koje će imati sve karakteristike jedne visoke, srednjeevropske, kvalitetne operske predstave, ali je ovo gostovanje značajno kao šlagvort za nastavak saradnje sa Mađarskom. Znači, nama je ponuđena saradnja sa operom u Pečuju, a uskoro će imati razgovore i za saradnju sa operom u Budimpešti.